Novosadski univerzitet je prethodne dve godine na prestižnoj šangajskoj listi zauzimao poziciju između 901. i 1000. mesta, dok se ove godine nije našao na toj listi. Prvi put se našao 2017. godine u posebnom izdanju liste koja se bavi zasebnim naučnim oblastima i tehnologijama, i to u oblasti prehrambenih tehnologija, matematike i sporta. Univerzitet u Beogradu zauzeo je poziciju između 401. i 500. mesta na listi koja je objavljena danas i tako zadržao prošlogodišnju poziciju. Univerzitet u Beogradu je najbolje bio rangiran 2017. godine kada se nalazio između 201. i 300. mesta. Kriterijumi za rangiranje su alumni dobitnici Nobelove nagrade, nastavnici i istraživači dobitnici Nobelove nagrade, broj visoko citiranih nastavnika i istraživača u okviru određene naučne oblasti, broj naučnih radova objavljenih u časopisima Science i Nature.